Danas učimo brojeve. Da li ste spremni? Krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedan slon. Sam. Dvije koze. Tri mačke. Čukaju. 4 psa. 5 zmija. 6 krava. 7 golubova. 8 žirafa. 9 ovaca. 10 majmuna. Mam. Dvije koze. 3 mačke. Čukaju. 4 psa. 7 golubova. 8 žirafa. Danas učimo brojeve. Da li ste spremni? Krećemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jedan slon. Sam. 5 zmija. 6 krava.